Predlog zakona o ličnom stečaju potrošača. Liberalna partija je prva partija u jugoistočnoj Evropi koja je predložila zakon o ličnom stečaju potrošača. Ovaj zakon su za sad usvojile samo države članice Evropske unije, a iz našeg susjedstva to su radile Slovenija prije par godine i Hrvatska ove godine. U obje ove države zakone su radile ekspertske grupe Ministarstva financija i vladinih institucija. Zakon koji je pred nama nastao isključivo kao plod rada finansijskih eksperata Liberalne partije, time je značaj ovog zakona za nas veći, jer se dokazuje da imamo stručnjake koji mogu raditi najzahtjevnije poslove na kvalitetan način. Zakon je rađen na osnovu realnih životnih situacija u kojima se nalaze građani Crne Gore i sublimirao je najbolja rješenja iz prakse država koje su ga već usvojile i kao takav donijeće koristi kako za građane koji su prezaduženi, tako i za povjerioce koji također trpe posljedice zbog insolventnosti dužnika. Ovim zakonom definišu se opšta pravila o ličnom stečaju potrošača, polazeći od razloga koji su osnov za postupak stečaja potrošača, preko uslova za otvaranje samog postupka do mogućnosti oslobađanja potrošača od preostalih obaveza nakon isteka perioda provjere njegovog ponašanja. Ovaj zakon sadrži 12 poglavlja. Globalni razvoj kreditne industrije rezultirao je znatnim porastom broja kreditno zaduženih građana. Rastu prezaduženosti građana doprinijela je i globalna ekonomska kriza zbog koje se povećala stopa nezaposlenosti. Istovremeno sa smanjenjem životnog standarda građana Crne Gore i porastom cijena na tržištu. Potrebno imati na umu da je potrošač uvijek slabija strana u svakom pravnom odnosu, te da ga kao građanina u skladu s odredbom člana 70 Ustava Crne Gore zaštita potrošača država štiti. Zabranjene su radnje kojima se narušava zdravlje, bezbjednost i privatnost potrošača. Također u članu 72 Ustava se kaže da porodica uživa posebnu zaštitu što je od izuzetnog značaja kada ukupna zaduženja potrošača posmatrano ne samo kao obligacioni odnos, već ka tom ekonomskom procesu pristupimo i sa sociološkog, psihološkog i socijalnog aspekta. Crna Gora je ratifikovala Evropsku konvenciju za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, što za državu Crnu Goru predstavlja obavezu pružanja zaštite konvencijskih prava pojedinaca od strane domaćih sudova. Među najvažnijim pravima garantovanim konvencijom posebno mjesto zauzima pravo na poštovanje ličnog i porodičnog života, član 8, što je posebno važno istaći zbog toga što se veliki broj građana zbog dugovanja i eventualne pljenidbe imovine našao u situaciji da ostane bez svog doma. Nema sumnje da i povjerioci također zaslužuju efektivnu pravnu zaštitu. Jedan od osnovnih ciljeva postupka stečaja potrošača je upravo njihovo odgovarajuće i ravnomjerno namirenje. No, treba voditi računa o tome da se oduzimanjem osnovnog životnog prostora pojedincu taj cilj skoro uvijek ne ispuni u najvećoj mogućoj mjeri. Imajući u vidu da je prosječna bruto zarada crnogorskog građanina iznosila 731 euro za januar 2015. a da je vrijednost minimalne potrošačke korpe za isti period 795 eura, postavlja se pitanje što je sa obavezama i dugovima koje građani moraju izmirivati u vidu redovnih dospjelih rata za kredite koje su za različite namjene uzeli, bilo da je riječ o rješavanju stambenih potreba, renoviranja. Može li, molim vas, možete li prekinuti, može li malo lakše? Možemo se skoncentrisati. Eto, molim vas. Znam, ali ja se ne mogu skoncentrisati. Molim vas. Dok vi pričate, čita ovo riječ. Kolega. Kolega. Ja stvarno poštujem sve vas. Izvinjavam. Nastojim dok vi govorite da ne vičem bar na glas. Hvala. Ili da nijeste u sali, što je također znak podrške za onog koji priča, a koji želi pažnju, kao što vi sada s pravom želite da vas kolega ja čuju. Izvolite. Možete li malo jače, ne čujem vas.
Ja kažem, vi dajete doprinos atmosferi u sali tako što pažljivo slušate ili izađete iz sale. I to je doprinos za efikasan rad koji vi s pravom tražite sada da vam se obezbijedi. Izvolite. To sam kazao, ako ste mi sada razumeli. Evo smo obesmislili sad ovaj zakon, veoma, veoma koristan za građane Crne Gore. Shodno tome je, ciljevi zakona koji su propisani članom 2 tiču se sa jedne strane izmirenja postojećih obaveza potrošača prema poveriocima, sa druge strane daje se mogućnost oporavljenom i savjesnom potrošaču da opet vodi normalan život bez nagomilanih obaveza. Potrošačem se u skladu sa članom 4 smatra svako fizičko lice osim samostalnog trgovca i zanatlije koje sklapa pravni posao ili djeluje na tržištu izvan svoje trgovačke, poslovne, privredne ili profesionalne djelatnosti. Evo sad ću završiti brzo pa ću naučiti. Ne, završite. Važan stečajni je za... razlozi su također definisani u ovom poglavlju i posebno treba istaći da se shodno članu 5 kojim su regulisani potrošač smatra insolventnim ako više od 6 mjeseci kasni sa jednom ili više dospjelih obaveza u ukupnom iznosu koji prelazi sedmostruki iznos njegove plate ili druge nadoknade koju prima redovno u istim periodima koji nisu duži od 2 mjeseca ili ako je nezaposlen i više od 5 mjeseci kasni s obavezama u iznosu većem od 2.500 eura. Zakonom je regulisano pitanje vansudskog postupka kako bi se omogućilo razrešenje odnosa na jednostavniji i manje težak način u odnosu na stroga pravila u sudskom postupku, uvažavajući pri tom trendove i primjere dobrih praksi u zakonodavstvima država članica Evropske unije kojima se postiče vansudsko rješavanje sporova, ali imajući u vidu preopterećenost pravosudnog sistema. Samo još da dodam da je predlog zakona o ličnom stečaju potrošača dobio potrebnu većinu i na matičnom odboru za financije, budžet i ekonomiju i jednoglasnu odluku na zakonodavnom odboru 13:0. Zahvaljujem.